Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbana u 11 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman, naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. Prije skoro 30 godina, 8372 bosanska muslimana sistemski su pogubljeni u Srebrenici. 11. jula 1995. su počela pogubljenja i trajala su nekoliko dana. Prethodno imenovanje Srebrenice sigurnom zonom kroz rezoluciju Ujedinjenih nacija iz 1993. nije spriječilo taj zločin. Ovaj čin koji je počinjen tokom rata doveo je do nezamislive patnje, što oni koji su ubijeni, što porodica koje su to preživjele. Mi želimo da podržimo preživjele koji dalje žive sa ožiljcima tog sudbonosnog dana uz genocid 95. protiv Tutsija u Ruandi. Srebrenički genocid je potvrđen kao takav na nivou međunarodnih sudova. Postoji i godišnje sjećanje na genocid nad Tutsijima po rezoluciji Ujedinjenih nacija. Odluka da 11. juli bude dan sjećanja i obilježavanja genocida u Srebrenici će zapravo premostiti ovaj jaz u institucionalnom pamćenju koji trenutno postoji. Ovo je rezolucija koja prati sličan model one koja je već uspostavljena za genocid u Ruandi. Pretpostavlja različite aktivnosti i poziva sve da se pridruže u sjećanju i obilježavanju. Nacrt rezolucije podcrtava i ulogu međunarodnih sudova u borbi protiv nekažnjivosti i osiguravanju odgovornosti za genocid. Sadrži jezik koji se suprotstavlja negiranju genocida i glorificiranju počinilaca i potvrđivanje utvrđenih činjenica, između ostalog obrazovanjem. Dozvolite da naglasim, predsjedniče, da su lažni navodi prošireni u ovoj rezoluciji. Ovo nije rezolucija usmjerena protiv bilo koga, ne protiv Srbije, koja je vrijedan član ove organizacije. To je rezolucija, ako je protiv nekoga, protiv počinilaca genocida. Zato pozivam sve da sude o tekstu kakav jeste. Zahtjev iz operativnog stava 6 rezolucije podrazumijeva aktivnosti i 25. i kasnije vezano za program obrazovanja javnosti i uspostave dana sjećanja i obilježavanja genocida u Srebrenici i druge vezane aktivnosti. Usvajanje nacrta rezolucije stvara i budžetske implikacije $350,000 do $600,000 godišnje za dodatne resurse koji će biti potrebni počevši od 25. Detaljni planovi bi se formirali nakon detaljnih konsultacija sa sekretarijatom. Ako Generalna skupština usvoji ovaj nacrt rezolucije, revidirana procjena će se podnijeti na razmatranje Generalnoj skupštini kroz 5. komitet, kroz 79. sjednicu i tu će se tražiti i dodatna sredstva za 25. po osnovu usvojenog prijedloga. Što se tiče 26. i nakon toga, predstavili bi se u prijedlogu budžeta koji će Generalna skupština razmatrati u odgovarajućim budžetskim godinama. Zašto samo ovaj slučaj, zašto samo ovaj primjer? Pitanje broj 2. Govore o pomirenju. Je li ova rezolucija nešto što donosi bilo kakvo pomirenje? Ne samo ovdje, već spominjem zemlju na koju se ovo odnosi. Govorimo o Bosni i Hercegovini. Ne, uopšte ne. Da li donosi pomirenje regiji? Ne, uopšte ne. Pitam stalnog predstavnika Njemačke zašto su krili kompletnu pripremu ove rezolucije, zašto bez
inkluzije, kad se rezolucija pripremala za Ruandu, ta je rezolucija pripremana vrlo transparentno, imala je podršku Afričke unije, svake zemlje. Znate šta se desilo? 24. marta na Vijeću sigurnosti kad smo htjeli pitati zašto bombarduju Srbiju 94. 5. rekli su nam, nemojte, kad smo pitali zašto su bombardovali Srbiju, rekli su nam, gledajte u prošlost, gledajte u budućnost. Malo nakon toga otkrivamo da pripremaju ovakvu rezoluciju, ali govore o događajima još starijim od prije 29 godina, kad postoji politička potreba, može se ići daleko u prošlost. Da li će ova rezolucija bilo koga u BiH ujediniti? Hoće li ovo doprinijeti podjelama u regiji? Hoće. Podjele će postati dublje i dublje. Hoće li ova rezolucija osigurati mir i stabilnost u budućnosti? Sumnjam. Na tome se mora raditi. Morat će se na tome raditi i to će se marljivo raditi da se održi mir i da se održi stabilnost. I to ćemo mi i raditi. Ova rezolucija će na kraju otvoriti Pandorinu kutiju. Vi ćete se, drage kolege, suočiti sa desetinama ovakvih rezolucija o genocidu. I onda će moje pitanje biti kako ćete objasniti da stravično ubijanje, stravični masakri, stravični zločini, ubiti 8000 ljudi je veće nego recimo 20 miliona ljudi. Nacrt rezolucije izazvao je kontroverzu u BiH po mišljenju Kine. Zemlje regije i države članice koje su na tome radile iskazuju jasne stavove po tom pitanju. Kina je nekoliko puta pozivala na komunikaciju sa ključnim stranama i državama članicama o nacrtu rezolucije s namjerom unapređenja relevantnih procesa na osnovu konsenzusa. Brzo glasanje na nacrtu rezolucije, još uvijek bitno neslaganje, to nije u skladu s duhom pomirenja unutar BiH i među zemljama regije. Počeo bih ovu izjavu iskazom kategoričnog odbijanja zločina, bez obzira na to koga je počinio, kad i gdje. Žrtve iz Srebrenice zaslužuju da im se oda pošta na osnovu konsenzusa koji prihvataju sve strane i gdje sva međunarodna zajednica upravo to pozdravlja. Predsjedniče, Venezuela zagovara pomirenje i mir na Balkanu. Funkcija Ujedinjenih nacija jeste da promovira razumijevanje među narodima i u tom smislu mi pozivamo da nastavimo ono što je započeto u Daytonu kroz provođenje međunarodnog sporazuma opšteg okvira za mir koji su potpisale sve strane i dužno poštovanje pozivamo da se razmotre sve ove ideje kad se bude odlučivalo o ovom nacrtu rezolucije. 2012. su identificirani ostaci djevojčice u Potočarima koja je ubijena u julu 1995. u genocidu u Srebrenici. Njena majka, koja je preživjela, dala joj je ime tako da kad bude sahranjena uz oca, dva ujaka i djeda, da grob ne bude prazan, da nadgrobni spomenik. Fatima Muhić je najmlađa od 8000 žrtava bosanskih muslimana koji su ubijeni u tim mračnim danima. Bilo joj je dva dana. Ono što se desilo u Srebrenici je bilo genocid. To je riješena činjenica koju je potvrdio
koji su potvrdili najviši međunarodni sudovi. U ratovima na Balkanu, genocid u Srebrenici je dobro je dokumentovan, potvrđuje užas kakav nijedna zajednica ne bi trebala da mora da preživljava. Mi smo stalno iskazivali solidarnost sa braćom i sestrama koji su bili izloženi stravičnom stradanju u BiH. Bili smo među prvima koji su odgovorili humanitarnom pomoći. Naše jedinice su bile na Balkanu i podržavamo od tada sve naše partnere na putu ka oporavku i pomirenju. Naravno da snažno podržavamo sadržaj nacrta rezolucije, žrtve i kako su ti ljudi ubijeni, to se nikad ne smije zaboraviti. Njihove porodice zaslužuju svo poštovanje i smiraj u svemu ovome. Stvaranje obrazovnih inicijativa, osuda glorificiranja ratnih zločina i zločinaca, identificiranje i dostojanstven ukop ostataka žrtava i krivično gonjenje onih počinilaca koji tek trebaju da izađu pred lice pravde, sve mi to podržavamo i želimo na tome raditi. Osuđujemo sve pokušaje negiranja ili umanjivanja genocida u Srebrenici. Diplomatija je trebala da biti više vremena. Težina zločina traži da ne dozvolimo hitnosti politike da baci sjenu na značaj jedinstva u našem radu na ostvarivanju pravde i pamćenja. To je razlog što će se Ujedinjeni Arapski Emirati suzdržati od glasanja. Genocid je u toku protiv Palestinaca i Evropljani su ti koji promoviraju ovu rezoluciju, a negiraju to što se dešava, pokušaj da se izbrišu s lica zemlje Palestinci i dalje se daju novac, resursi i oružje, da se nastavi vršenje tog zločina. Predsjedniče, s obzirom na te inicijative, potrebnije je i hitno potrebnije nego više ikad u jednom policentričnom svijetu da se ostvari pravda, da se prava naroda približe Ujedinjenim nacijama i svim organizacijama koje predstavljaju Nikaragva, zagovara svijet mira, dijaloga, pravde i solidarnosti, bratstva, iskreno da prevaziđemo svoje razlike i obogatimo iskustva. Da zaključim, predsjedniče, s obzirom na dvojni standard Zapada, imam pitanje. Hoće li se podržati i sponzorirati rezolucija o genocidu koji su kolonijalne sile počinile u Americi? Iz svih ovih razloga Nikaragva će glasati protiv ove rezolucije koju predlaže Njemačka, jer ne pomaže miru i pomirenju, već može pogoršati situaciju. Moramo sebi dati osjećaj odgovornosti i predanosti pravdi i humanosti. Predsjedniče, bez obzira našu podršku, žao nam je što se moralo glasati o ovoj rezoluciji. Tako značajan trenutak za sjećanje. To treba da bude trenutak ujedinjenja, sjećanje na žrtve kao nešto sveto. Želimo i nadamo se da se moglo, ali željeli smo da se drugčije pristupi ovoj rezoluciji, da se osvoji konsenzusom, a ne glasanjem. Konsenzus bi to sjećanje učinio okrenutim u budućnost, sjećanje koje obuhvata sve iskreno i predstavlja čvrst temelj za pomirenje. Indonezija nastavlja da podcrtava da ovakvo sjećanje mora ići uz sveobuhvatno, inkluzivno pomirenje, da se stvore uslovi koji podržavaju održiv mir i stabilnost na stvarnu dobrobit naroda u toj regiji i šire. Hvala ste dali riječ prije glasanja uvaženom predstavniku Srbije. Želim vas podsjetiti da ovo nije neki uvaženi predstavnik. Ovo je predsjednik Republike Srbije i mislim da ste to trebali naznačiti i obraćati mu se s dužnim poštovanjem. A sad se vraćamo obrazloženju glasanja.
Gospodine predsjedniče, uvažene kolege, danas smo vidjeli jedno tužno poglavlje u istoriji ove Generalne skupštine. Delegacije pod vojstvom Njemačke su zloupotrebile ovu Generalnu skupštinu pod krinkom rezolucije koja uspostavlja Dan sjećanja, čiji je cilj, bez obzira na izjave koje su sponzori dali da je to nešto drugo, cilj je da se demonizira jedan narod bivše Jugoslavije, da se potkopa Dejtonski mirovni sporazum i rezolucija 1031 Vijeća sigurnosti. Ne iznenađuje što rezolucija bez konsenzusa, koja se usvaja glasanjem, ne samo da ne poziva na primjeru Daytona, već ga i ne spominje. Činjenica da je nacrt predstavljen, to je dovelo do tenzija u BiH i na Balkanu. Grupa prijatelja pripremili su i svima ponudili nacrt kao konačni proizvod. Nešto što je uzmi ili ostavi, par kruga formalnih konsultacija kao pokriće su upotrijebili. Sva obraćaja odgovornih članova UN-a, uključujući Srbiju i Rusiju, da se ovome razgovara na nivou tri konstitutivna naroda,